25 januar. Muamer Hukić, 12. put brani titulu prvaka sveta. Momak iz Sjenice, najbolji bokser sa ovih prostora i odavno zvezda u Nemačkoj. Čeka ga Firat Arslan, nekadašnji šampion sveta i iskusan borac koji će 40. put u ring. Na 5-9-2. Od kakvog je materijala kapetan Hook? Muamer Hukić protiv Firata Arslana. 25. januar u 10 do 11.